Kao i prethodnih godina, Kulturni centar Beograd će i ove godine u toku jula i avgusta organizovati manifestaciju Muzika trga, letnji program na platovu kod fontane i bašte kafea. Muzika trga je koncipirana u nastojanju da muzika postane sastavni deo života našeg grada, svakodnevnica velikog broja ljudi koji ovuda prolaze. Ove godine publika će imati priliku da uživa u izvođenjima ne samo domaćih, nego i stranih grupa.